Međunarodno udruženje za borbu protiv raka počelo je 2019. godine trogodišnju kampanju pod sloganom Ja sam ja hoću, kojom se podsjeća da pojedinac i zajednica mogu da doprinesu smanjenju globalnog opterećenja malignim bolestima. Slogan ovogodišnje kampanje ima za cilj da nas podsjeti na moć zajednice i snagu timskog rada. Najbolja prevencija se sastoji od neka tri faktora. To je neka samosvest, odnosno lična kultura za brigu o svom ličnom zdravlju. I moramo tu uključiti dva faktora, to je zdravstveni sistem i negde standard. Po meni to troje je nerazdvojivo, jer vi u današnje vreme, ako imate dobar standard i dobar zdravstveni sistem i samo svest o lečenju, vi ćete negde i ubrzati tu prevenciju i otkrivanje tumora. Rak pluća, dojke i debelog creva su vodeće lokalizacije raka u obolevanju i umiranju. Ove tri vrste raka čine zajedno 1/3 novoobolelih i umrlih osoba od raka u svetu. Svetska zdravstvena organizacija zajedno sa Međunarodnim udruženjem za borbu protiv raka svake godine 4. februara obeležava taj svetski dan borbe protiv malignih bolesti. Ove godine nešto smo specifičniji što se tiče same borbe protiv malignih bolesti obzirom na koronu i okolnosti. Ali Crveni krst generalno, i to je nekako prosto već tradicija u Crvenom krstu, da radimo na prevenciji, odnosno na uticaju na zajednicu i na pojedinca, da jednostavno da menja svoje stilove života, odnosno način funkcionisanja, da ne bi došlo do obeljavanja od malignih bolesti. Šta znači stil života? Znači način ishrane, znači da ne pušimo, znači ne konzumiramo alkohol, znači da vodimo računa o tome da redovno vršimo preventivne preglede i tako dalje. Znači, na taj način Crveni krst pokušava da utiče na svest pojedinaca. Srbija je odmah posle Mađarske zemlja u kojoj su registrovane stope umiranja od ovih malignih tumora kod oba pola među najvišima u Evropi. Samo tokom 2018. godine od svih malignih tumora obolelo je preko 40.000 ljudi, a polovina je umrla.